posle Prnjavora, posle Preobraženja dolazi Velika Gospojina i onda sva ta, ja bih rekao, zabava, sve to dešavanje pomalo prelazi u Derventu i to traje 3 dana i mi se tim ponosimo. I ja u posljednje dane pomalo čujem tako, ja bih rekao, u hodnicima ili na nekim mjestima, pita se da li će vašara biti, šta je to i tako. Vašara će biti, on se dešava. Vašar mi ne pravimo, mi napravimo vašarski red, napravimo cjenovnik, udesimo da ti 60 do 100 hiljada ljudi se osjeća uredno, valjano, dragi gosti. To je ušlo u gen ovih ljudi. Kad je bezbjednost u pitanju, ja ću poručiti nekim malim ljudima koji ne mogu nikako podnijeti da se u Derventi dešava. Oni ne mogu podnijeti ni u svojoj porodici, vjerovatno ni u svojim glavama, da se dešavaju lijepe stvari. Valjda sve nam je, vjerovatno, bojim se, borba za vlast. Neka bude što gore to bolje. Ne trebaju se širiti glasine. Ja nisam onaj ko može kazati može li biti bezbjedno. Pazite, i ovo ovdje danas nije bezbjedno. Sve je relativno. Svi bezbjednostni organi koji postoje, ni od koje adrese ja nisam dobio informaciju da može na tom vašarskom dešavanju, tom trodnevnom i tronoćnom se desi nešto ekscesno. Moguće, svagdje je moguće, ali mi nemamo tih informacija. Mi hoćemo da vjerujemo u pozitivnost ljudi, u stabilnost. Derventa je dobra opština, stabilna, dobri smo domaćini. Nikad niko nije otišao iz Dervente da ga je zaboljela glava.